Most kod Milutinovca preko podvrške reke na delu državnog puta prvog B-reda Kladovo-Negotin, koji je bio porušen u katastrofalnim poplavama koje su zadesile opštinu Kladovo 2014. godine, nakon nešto više od 5 godina kompletno je rekonstruisan i svečano otvoren za saobraćaj. Novi most je dužina 80 metara, širina 11 metara, dok je vrednost investicije 115.226.224 dinara. Mi danas imamo jedan stabilan budžet iz koga možemo da izdvajamo sredstva i rehabilitujemo puteve po Srbiji, rekla je prilikom puštanja mosta u saobraćaj ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture, profesor dr. Zorana Mihajlović. Ona je podvukla da se širom Srbije mnogo radi i da je prednost data brzim saobraćajnicama. Drago mi je zaista da posle godinu dana ovaj most jeste u funkciji i završen je. Bilo je dosta problema, to svi znaju ovde, pogotovo oni koji su radili na ovom mostu, ali ono što je još važnije to je da to nije jedina stvar koja se radi u ovom okrugu. U poslednje, inače, 4 godine izdvojeno je preko 1 milijardu dinara za preko 100, odnosno 120 kilometara puteva u ovom okrugu koji su rehabilitovani ili rekonstruisani, šta je već bilo potrebno. Ali ono što nas sve čeka u narednom periodu, što se radi između ostalog već u vidu dokumentacije ove godine, jesu brze saobraćajnice. One su neophodne ovom kraju. Ako hoćemo zaista da razvijamo privredu, pre svega turizam, onda moramo da imamo dobre puteve. Ovde ljudi beleže, naravno, iz godine u godinu rast broja noćenja, ali to nije dovoljno, hoćemo da toga bude još više. I ono što mogu da kažem, da preko 250 km brzih saobraćajnica će početi da se gradi 2021. a ova 2020. godina je rezervisana za svu projektno-tehničku dokumentaciju koju će Putevi Srbije zajedno s Ministarstvom saobraćaja raditi ove godine. I mislim da je to ono što nam je jako važno za naredni period. Dakle, od toga da ćemo raditi naravno brzu saobraćajnicu do Golubca, pa zatim do Donjeg Milanovca, pa zatim deo između Negotina i Kladova, sve su to važne brze saobraćajnice koje ovaj deo Srbije mora da ima ako hoćemo celom svetu da pokažemo koliko imamo lepu Srbiju, a bez infrastrukture to zaista nije moguće. Vlada Srbije, Ministarstvo finansija i javno preduzeće Putevi Srbije u protekle 4 godine su za Borski okrug izdvojili preko 4 milijarde dinara za investicije u putnu infrastrukturu, rekao je direktor tog preduzeća Zoran Drobnjak. Govoreći o mostu preko podvrške reke, on je naglasio da je još neophodno uraditi regulaciju korita reke, ali da most može bezbedno da se koristi. Samo u prošloj godini 2019. je izdvojeno 1 milijardu 480 miliona. Naravno, vidite da se radi ovaj put, gde će da bude završeno do kraja avgusta ova deonica od 20 km od Brze Palanke do Kladova i to košta 1 milijardu 750 miliona. Na kraju mogu reći da se koristim priliku da se izvinim korisnicima u saobraćaju što su koristili ovu devijaciju dok nije urađen ovaj most. Ostalo još da se uradi regulacija korita reke, to će biti vrlo brzo gotovo i naravno, a most može da se koristi kao što se koristi u saobraćaju. Na istoj deonici državnog puta prvog B-reda Kladovo-Brza Palanka u toku je i realizacija radova pojačanog održavanja u dužini od 23,26 metara. Predsednik opštine Kladovo Saša Nikolić kaže da je sređena putna infrastruktura glavni preduslov za razvoj ove podunavske opštine, ali i cele istočne Srbije. Naravno, nije samo most u pitanju koji je konačno završen, koji je srušen 2014. godine onim katastrofalnim poplavama koji su zadesili našu opštinu. Videli ste, kada ste dolazili u Kladovo, radi se 24 km puta od Kladova do Brze Palanke, što je nama jako bitno, zato što smo mi opština koja preferira ili koja želi da se bavi turizmom i bavi se turizmom i statistički podaci koji mi imamo, to su nama daju za pravo da verujemo da možemo da budemo jedna od značajnijih turističkih destinacija u celoj Srbiji. Naravno, zbog toga nam trebaju dobri putevi, zbog toga nam trebaju mostovi, jer to je prva slika koju turisti vide kada dođu u jednu opštinu. Ovi radovi se izvode u okviru projekta rehabilitacije puteva i unapređenja bezbednosti saobraćaja. Sredstva za ovaj projekat obezbeđena su putem kredita Svetske investicione banke iz domaćih fondova, a završetak radova je planiran do kraja avgusta 2020. godine.